Prije 20. godina, podsjetimo, izgrađeno je 140 stanova za izbjegle i raseljene osobe koji su dodjeljene ovim kategorijama kao alternativni smještaj u naselju Pet Zera. Porodice poginuli boraca i ratni vojni invalidi od prve do četvrte kategorije koji žive u ovim stanovima imaju isključivo pravo na korištenje, ali ne i vlasnička prava. Rekao bi jednu pohvalu da obradujem ljude na Pet Zera u onom gore getu da je se načelnik prihvatio, obećao, i pokrenuo pitanja oko rješavanja tih problema mi smo se zauzeli ispred gradske uprave i takav jasan stav uputili prema međunarodnim organizacijama i prema samom sekretarijatu da konačno ljudi ako ulažu u svoju stambenu jedinicu da znaju da je to njihova stambena jedinica i da će njihove stambene jedinice u velikom procentu preko 90% su zainteresovani za otkup tih stambenih jedinica i da se pitanje tih stambenih jedinica imovinsko pravno aspekta riješi kao što je to već riješeno u nekim naseljima i u Banja Luci. Preko 90% stanovnika u boračkom dijelu naselja Petjezera zainteresovano je za otkup stanova u kojima žive. Gradska uprava radi na rješavanju ovog više decenijskog problema.